A u Brčkom su u toku završne pripreme za 19. Vidovdansku trku, najveću atletsku manifestaciju u Bosni i Hercegovini u toku godine, koja je najavljena za 27. jun. Evropska atletska federacija je Vidovdanskoj trci nedavno dodelila 5 zvezdica, najviše priznanje za ispunjenje standarda organizacije. Moramo opravdati ono što smo gotovo 20 godina uporno gradili i ono što svijet o nama misli, kao i povjerenje koje nam je ukazao, kaže direktor Vidovdanske trke u Brčkom Borislav Đurđević. A to, podsjećamo, nije malo. Već dugo trka je dio kalendara Svjetske federacije, a Evropska joj je ovih dana u gradaciji vrijednosti po ispunjenosti standarda dodijelila maksimalnih 5 zvjezdica. Jednu zvjezdicu dobija jedan odličan nacionalni nivo, 3 zvjezdice dobija odličan međunarodni nivo, a 5 zvjezdica dobija onaj ko je apsolutno najveći i onaj ko ima apsolutnu vrijednost. Vidovdanska trka je imala tu sreću da su je ljudi iz evropske atletike prepoznali i da su nam dodijelili avansno 5 zvjezdica, a mi već imamo malo tremu da sve to opravdamo. Tehničke pripreme su u završnoj fazi, interes atletičara i svijeta po tradiciji na zavidnom nivou. Organizatori su ove godine u programu uvrstili i trku na 2 kilometra koja ima humanitarni karakter, a društvenu odgovornost manifestacije iskazat će pošumljavanje. Mislim da bi to mogla biti opština Lopare, koja je najteže pogođena klizištima, da skrenemo pažnju na pošumljavanje i tamo ćemo sa puno javnih ličnosti, puno ljudi, puno naših volontera jedan dan predati te sadnice i jedan dio sami zasaditi. Direktori Vidovdanske trke i Beogradskog maratona će u naredni utorak u Beogradu potpisati protokol o saradnji, prijateljstvu i zajedničkom nastupu. Taj protokol će biti jedna osnovica za daljnje djelovanje i razvoj, posebno ovog segmenta atletike. Tamo će biti jako puno zvanica. Uz to ćemo imati jednu našu izložbu od 20 godina Vidovdanske trke, koja je i povod za ovo, i mislimo da je to način na koji se u regionu treba sarađivati. Uz više stotina volontera, Brčko će 27. juna spremno dočekati atletičare iz regije, Evrope i svijeta, a organizacioni odbor Vidovdanske trke očekuje uobičajenu podršku građana, oficijelne vlasti, distrikta i Republike Srpske, jer je ova manifestacija po ocjeni Svjetske federacije kapitalni atletski događaj na planeti.